Leto, nalazimo se doba korone van Beograda. Došli smo da posjetimo jednog našeg člana. Pa bi te pitala šta za tebe znači udruženje pacijenata? Nalazi se ovdje malo van Beograda, koristiš priliku i odmora i oporavka. Šta ti znači udruženje Ilko Srbije? Čovjek je društveno biće i druži se od kako prohoda. Ali kad prestane pjevati zbog bolesti, onda specijalna udruženja mnogo znači. I meni je ovo udruženje vrlo značajno. Prije nego sam ušao u ovo udruženje, imao sam tešku operaciju debelog crijeva i nakon te operacije 20 godina imao problem sa stolicom. Toliko mi je trebalo da se odlučim da počnem nositi kesu na stomaku. Udruženje mi je pomoglo da se odlučim. Odlučio sam se, ali operacija nije uspjela. Drugu operaciju sam molio jer mi je otvorilo želju da mi pomogne ta operacija. Međutim, hirurg koji mi je radio ovu prvu nije bio za to. Udruženje je bilo upornije čak i od mene. Ono mi je obezbijedilo da mi se radi ponovo operacija. Mi smo se obratili institutu, direktoru i on je vjerovatno urgirao kod operatera da se uredi, da bi ti kvalitet života bio bolji. Intervenisalo je udruženje, ono je imalo toliko autoriteta da ubijedi mog hirurga da radi to ponovo. Nažalost, ponovo nije uspjelo. Sad ponovo imam problema, nosim tu stomu, ali prolaps je ponovo velik. Hvala. Molim. Ali družit ćemo se i dalje. Je li mnogo ovo?